šta bi vi mislili o meni? Da ja donesem sve svoje optužnice i presude i papire sa suđenja i poredam ovdje iza sebe. Mislim, bilo pomislili da se ja ponosim time ili da jednostavno hoću da pokažem da sam neko ko se razumije kako idu suđenja i tako to. Mislim, ovaj čovjek koji me tamo u komentarima sinoć pa napisao je, ne mogu da izbrojim komentare, ispod videa o Maloj Danci, gdje sam ja obrazložio šta se zna, šta ne. Zbog takvih ljudi mi dođe da slikam svojih 50, 100 suđenja. Mislim, 50 krivičnih, prekršajnih ima više od 100. Ali nije to važno. U tom videu o Maloj Danki ja sam obrazložio šta se zna, a šta ne. Jutro se na portalu Alo pojavila vijest kako je poništena optužnica za Malu Danku protiv ona dva čovjeka. Ta vijest se pojavila u 11:30 na portalu Alo. Obrisana je sada. Ja tu vijest kada sam vidio, pogledao sam na portal Nova RS i pročitao da je Apelacioni sud u Nišu, imam ovamo slikano. Strah me da i oni ne izbrišu jer ne znam zašto ovo rade. Ali Apelacioni sud u Nišu drugi put optužnicu koja je podignuta protiv Dejana i Srđana za slučaj Male Danke je ukinuo. Ovo je drugi put. I sada on dalje u tekstu tu pišu šta policija navodi, šta ne. Prvo nije mi jasno zašto ove vijesti, zašto je obrisana sa portala Alo. Druga stvar, da li ste svjesni da ja znam kako ide, da se optužnice kada su čvrste ne poništavaju, da je do sad suđenje trebalo biti završeno, a ne da se odbacuje optužnica. Protiv ona dva čovjeka nema dokaza. Dva čovjeka su u zatvoru. Dva čovjeka, mislim 2 člana njihove porodice nisu sa nama, a Male Danke nema. Portali iz nekog razloga brišu ovu vijest. Ko mi ne vjeruje nek se javi na Facebooku, mogu mu poslati sliku. Jel vi shvatate kakav je ovo haos? Ja ne znam šta se ovdje dešava i ne želim da se pravim pametan. Ako može neko da mi objasni šta se ovdje dešava.